prošlosti, recimo Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju u jednom većem broju slučajeva puštao na privremenu slobodu okrivljene zbog njihovog lošeg zdravstvenog stanja. Ovde vidimo da se to nije desilo. Sad, ko sve može da utiče na kosovsko pravosuđe, ne mogu sad da kažem, ostavljam vama da zaključite, ali u ovom slučaju mislim da je zaista su bili ispunjeni svi uslovi da se Ilije Lezović umjesto pritvora odredi kućni pritvor, jer on jednostavno je u takvom zdravstvenom i fizičkom stanju da i da želi, on ne može da ide nigde van Severne Mitrovice.